Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u više gradova u Srbiji uhapsili su 47 osoba u nastavku akcije na suzbijanju krivičnih dela, pranja novca, finansijskog kriminala i korupcije, posebno vezano za zloupotrebe službenog položaja u državnim organima, saopštio je danas MUP. Kako se navodi, osumnjičeni uhapšeni u akciji Pluton 2 terete se da su od 2005. godine do danas izvršili više krivičnih dela kojima su budžetima Srbije, autonomne pokrajine Vojvodine, grada Beograda i drugim privrednim subjektima i fizičkim licima naneli štetu od 1,8 milijardi dinara, odnosno više od 17,5 miliona evra. Među uhapšenima je i VP 58. godište, bivše odgovorno lice Doma zdravlja u Inđiji. Postoje osnovi sumnje da je VP iskorišćavanjem svog službenog položaja i prekoračenjem granica svog službenog ovlašćenja u nameri pribavljanja koristi za sebe i drugog počinio navedena krivična dela kroz nezakonite radnje u postupcima javnih nabavki i poslovne saradnje sa drugim pravnim licima. Na taj način osumnjičeni oštetio Dom zdravlja dr. Milorad Mika Pavlović za gotovo 16 miliona dinara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 57-godišnjeg DM zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična dela nasilje u porodici i napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti. On se tereti da je verbalno i fizički napao suprugu, a zatim udario policajca u intervenciji i naneo im lake telesne povrede. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Nešto pre 13 časova na uglu ulica Kralja Petra I i Dositejeve u Staroj Pazovi dogodila se lakša saobraćajna nezgoda u kojoj je pričinjena materijalna šteta. U nezgodi su učestvovala dva putnička automobila. Uviđaj su izvršili policijski službenici policijske stanice Stara Pazova, a saobraćaj u centru Stare Pazove kraće vreme bio usporen. Predstavnici vlade Srbije su blizu dogovora sa jednom od najvećih kineskih rudarskih kompanija o preuzimanju borsko-rudarsko-topioničarskog basena. U Ministarstvu privrede potvrđeno je RTS-u da vlada sa kineskim kompanijama intenzivno razgovara o rešenju za rudarsko-topioničarski bazen po modelu sličnom kao za Železaru Smederevo, koju je kupila kineska kompanija Hestil. Ministar privrede Goran Knežević naglašava da se očekuje da profesionalni menadžment bude samo jedan tranzicioni period, dok ne krene proces privatizacije. Potrebno je u ovom trenutku da izvršimo rudarsko-geološku analizu polja na kojima se nalazi ruda. To je ostalo jedino sporno u čitavoj stvari. Kada to budemo imali, znaćemo sve parametre i moći ćemo da krenemo u proces privatizacije, istakao je Knežević. U školama u Srbiji najverovatnije će biti uvedene uniforme za đake. Od 9 osnovnih škola u opštini Stara Pazova ankete su sprovedene u 6. Škola u Starim Banovcima je protiv školskih uniformi. Protiv uniformi su i učenici Novopazovačke osnovne škole i njihovi roditelji, na čiji je predlog anketiranje izvršeno još prošle godine, tako da ga za sada nisu ponavljali. U ostalim se oko 60% izjasnilo za uniforme. Uglavnom su učenici nižih razreda i njihovi roditelji za, dok je u višim razredima više onih koji su protiv. Školske uniforme je Ministarstvo školstva predložilo iz razloga da se smanje razlike među đacima. Pojedini roditelji smatraju da ukoliko uniformom ne bi bila obuhvaćena kompletna odeća i obuća, da bi se razlike i dalje videle. Po mišljenju nekih roditelja, uniformisani bi trebalo da budu i nastavnici, s čim se oni i slažu. Za ili protiv, osim ovog, postavlja se i pitanje koliko će to sve da košta i ko će to da plati. Najveći teret snosili bi najverovatnije roditelji. Po romanu Ferenca Molnara, Dečaci Pavlove ulice, dramska sekcija osnovne škole Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove postavila na scenu predstavu Deca Pavlove ulice. Režiju potpisuje četvorka profesora: Anička Balaš, Katarina Topoljski, Lidija Gedeljovski i Ivan Ječmen. Ovo je peta predstava dramske sekcije za redom, jer iz godine u godinu interesovanje učenika za glumu postaje na njihovo zadovoljstvo sve veće. Deca su talentovana, a s obzirom na to da ih ima mnogo, zato i biramo tekstove sa mnogobrojnim likovima, kako bi svi mogli da dobiju ulogu, rekao je nakon premijere profesor Ječmen. Nakon prošlogodišnjeg mjuzikla, ovog puta su se odlučili za ovaj malo teži tekst koji govori o vršnjačkom nasilju, veoma aktualnoj temi, kako bi ukazali na negativne posljedice rivalstva i svađe. Umjesto Dečaci, naziv je preimenovan na Deca Pavlove ulice, jer je više devojčica u dramskoj sekciji, tako da su mnoge i zaigrale upravo muške uloge. Iako mnogobrojan ansambl je bio dobro uigran i mali glumci sigurni u sebe, tako da su reditelji izrazili zadovoljstvo ovim komadom, a i publika je pažljivo pratila polučasovnu dramu. Polovinom marta ovaj ansambl već očekuje gostovanje u Slovačkoj.
Fudbaleri Omladinca iz Novi Banovaca pobednici su Kupa Srema, pošto su u finalu u Belegišu pobedili Podunavaca 3-1. Pored pehara za osvojen kup, fudbaleri iz Novi Banovaca su stekli pravo i da nastave takmičenje na nivou Vojvodine, gde su prošle godine igrali u polufinalu. U 17. kolu Superlige odbojkašice Jedinstva pobedile su Staroj Pazovi u derbiju kola Crvenu zvezdu sa 3-2 u setovima, posle vođstva ekipe iz Beograda sa 2-0. U posljednjem kolu ligaškog dela prvenstva u Superligi odbojkaši Jedinstva savladali su Staroj Pazovi Novi Pazar sa 3-0 u setovima i osvojili peto mesto, koje im je obezbedilo plasman u Challenge Cup, a u play-offu će igrati protiv Ribnice iz Kraljeva. Odbojkašice Omladinca iz Novi Banovaca u 17. kolu prve lige poražene su u gostima od Beograda sa 3-1. U derbiju 19. kola Mozart Košarkaške lige Srbije, košarkaši Dunava i Starih Banovaca izgubili su od Borca u Čačku sa 81-69. Nakon ovog meča Dunav se nalazi na 6. mestu sa 29 bodova. U narednom kolu Dunav će u Staroj Pazovi igrati protiv Spartaka iz Subotice. Reprezentacija Srbije u streljaštvu danas je otputovala na evropsko prvenstvo u Maribor, koje će trajati do 12. marta. Na spisku direktora reprezentacije Srećka Pejovića našla se i Marija Malić, juniorka streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, koja će prvi put učestvovati na ovako velikom takmičenju. Podsjetimo, juniorska reprezentacija Srbije prošle godine ekipno je osvojila zlatnu medalju uz novi državni rekord, a u sastavu nacionalnog tima je bila Marija Kolarević, također članica Jedinstva, koja se ove godine nije izborila za učešće na evropskom prvenstvu. Sutra će vreme biti oblačno i kišovito, duvaće umeren vetar, minimalna temperatura 5, a najviša dnevna 12 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.